na teritoriji grada Kruševca sprovode u saradnji sa lokalnom samoupravom. Poslednjih 12 godina jedno od preduzeća koje je uključeno u realizaciju je javno-komunalno preduzeće, pošto su javni radovi izuzetno važni za uređenje životnog okruženja, ali i za osobe iz teže zapošljivih kategorija koje na ovaj način ostvaruju prihod, staž i zdravstveno osiguranje. Rekao je prilikom obilaska radova na uređenju Pakašničke šume direktor Nacionalne službe zapošljavanja filijala Kruševac Predrag Marković. Zadnjih 3, 4, 5 godina, boga mi, sve veći problem da dođemo do radne snage koja je zainteresovana da se uključi u ovakvu vrstu angažovanja. Verovatno ima razloga zbog čega, pretpostavljam da će morati malo i ta nadoknada koju primaju da se poveća, ali to su stvari koje se rešavaju na nivou Republike i mi pokušavamo da se uklopimo sad u ovu varijantu. Mislim da nije sporno ništa da se vidi kako je grad čist. Ne mora samo grad da bude čist, ovo je dokaz da može da se odradi ono što je van grada, naše šume, ono sve što je van centra po selima i okolo, i upravo i cilj javnih radova jeste da se pomogne javno-komunalnim preduzećima da mogu da odrade ono što im je osnovna delatnost. Za javne radove koje se realizuju u okviru JKP-a Kruševac izdvojeno 2,2 miliona dinara za angažovanje 15 radnika, od kojih su 50% žene. Jedna od njih je i Ružica Radovanović. Ovo je 3. godina kako radim na javnim radovima. Zadovoljna sam. Ide radni staž i angažovana sam u ulepšavanju našeg grada. Javni radovi su važni za očuvanje životne sredine, a zbog nedostatka radnika u preduzeću ovakav vid upošljavanja je veoma važan, istakla je direktorka javno-komunalnog preduzeća Kruševac Snežana Radojković. Odabrali 4 neke lokacije i destinacije, to su Bivoljski ključ, Čokotino brdo, Pakašnička šuma koju svake godine sređujemo kroz ove javne radove i naravno deo Bagdalske šume iznad bolničkog parkinga, što ćemo u narednim danima sređivati, i nadam se da ćemo zaista u toku od trajanja 4 meseca dok traju ovi javni radovi uspeti da sve ove površine sredimo, očistimo i da na taj način damo još jedan veliki doprinos zaštiti životne sredine i uređenju našeg grada, ali i naše okoline. Gradska uprava kroz javni akcioni plan za angažovanje lica na javnim radovima u JKP-u Vodovod i komunalnom izdvojila je 4 miliona dinara. Ukoliko građani i uposleni budu zadovoljni, biće ostvaren cilj, a tendencija je da se potrebe za javnim radovima narednih godina smanje, što je moguće ostvariti ukoliko sugrađani povedu računa o životnoj sredini.